Lijep pozdrav svima i dobrodošli u pregled sedmice. Robert Lewandowski osvojio nagradu FIFA The Best. Potvrđena kazna od 9 godina zatvora za Robinja. Mino Raiola u teškom stanju, doktori mu se bore za život. Dembeleov kraj u Barceloni, s kluba poručili za tebe više nema mjesta. Iza nas je jedna izuzetno uzbudiva sedmica, brzo krećemo, kratka reklama pa idemo najprije na pregled ligaških utakmica. U Engleskoj ove sedmice odigrano 22. kolo uz nekoliko zaostalih susreta. Viđen je veliki derbi između Manchester City-a i Chelsea-a u kome je City upisao minimalnu pobjedu. Aston Villa i Manchester United su podijelili bodove dok je Liverpool sa 3:0 porazio Brentford. Chelsea je nakon poraza od City-a upisao i remi na gostovanju kod Brightona. Sa druge strane, u 17. kolu Manchester United je bio bolji od Brentforda dok je Tottenham slavio protiv Leicestera. U 21. kolu Francuske lige 1 Paris Saint-Germain je sa 2:0 slavio protiv Bresta. U 22. kolu Serie A Napoli je sa 2:0 slavio na gostovanju kod Bolonje, Milan je kod kuće poražen od Specije sa 2:1, dok su Atalanta i Inter podijelili bodove. U 19. kolu njemačke Bundeslige Bayern sa 4:0 porazio Keln, dok je Borussia Dortmund sa 5:1 slavila protiv Freiburga. A onda se u nedjelju igralo i finale španskog superkupa. A u finalu su se sastali Real Madrid koji je do finala stigao preko Barcelone te Athletic Bilbao koji se u finale plasirao izbacivši Atletico Madrid. Bolji je bio Real rezultatom 2:0 te je tako osvojio trofej španskog superkupa golovima Luke Modrića i Karima Benzeme. Već u ponedjeljak imali smo nove fudbalske aktivnosti, ovoga puta FIFA-inu ceremoniju. FIFA je najprije odabrala tim godine u kome su se našli Donnarumma, Dijaš, Bonucci, Alaba, Kanté, Jorginho, De Bruyne, Haaland, Ronaldo, Messi i Robert Lewandowski. Nakon toga su dodijeli nagradu za najboljeg golmana svijeta, ona je otišla u ruke golmana Chelsea-a Eduarda Mendija. Nagrada za najboljeg trenera je također otišla u Chelsea i to u ruke Tomasa Tuhela. Nagradu za najbolju fudbalerku na svijetu osvojila je fudbalerka Barcelone Alexia Putellas, dok je nagrada za najboljeg igrača svijeta popularni The Best otišao u ruke Roberta Lewandowskog. Brazilski fudbaler Robinho izgubio bitku sa talijanskom državom, pa je tako njemu ove sedmice potvrđena kazna zatvora od 9 godina. Robinho je s nekoliko prijatelja optužen za silovanje 23-godišnje djevojke u Milanu 2013. godine, a italijanski sud ga je osudio na 9 godina zatvora. Žalba advokata nije urodila plodom, pa je ova kazna ove sedmice i potvrđena. Robinho se trenutno nalazi u Brazilu, koji ga odbija izručiti Italiji, pa će najvjerovatniji Robinho kaznu zatvora služiti baš u svojoj rodnoj zemlji. Hugo Lloris je ove sedmice potpisao novi ugovor sa ekipom Tottenhema. Iako ima čak 35 godina, Lloris i dalje brani na sjajnom nivou. Tottenham je ove sedmice potvrdio kako je francuski golman potpisao novi ugovor sa tim klubom i to do ljeta 2024. godine. Ove sedmice ponovo je aktualizirana priča o transferu Mislava Oršića. Britanski The Sun navodi kako je za usluge Oršića zainteresovan Burnley. Dinamo navodno za Oršića traži 12 miliona eura, još uvijek nije poznato da li će Burnley prihvatiti ovu cifru. A čini se kako bi se Super Mario ili bolje rečeno Ludi Mario mogao vratiti u Englesku Premier Ligu. Naravno, radi se o Mario Balotelliju koji se ove sedmice povezuje sa Newcastlom. Najbogatiji klub na svijetu već je doveo dva pojačanja, Mario Balotelli bi upravo mogao biti treće pojačanje. Podsjetimo se, Balotelli trenutno igra u Turskoj te brani Boja Dane. A kako sada stvari stoje, Christian Eriksen bi se mogao vratiti u Englesku. Naime, Eriksen je ove sedmice dobio prvu zvaničnu ponudu za povratak na teren, a ona je stigla od engleskog premier ligaša, odnosno od Brentforda. Brentford Eriksenu nudi šestomjesečni ugovor, te ukoliko se pokaže, spremni su mu ponuditi i dugogodišnji ugovor. Još uvijek nije poznato da li će Christian Eriksen prihvatiti ovu ponudu. Rafa Benitez je bio izuzetno uspješan u crvenom dijelu Liverpoola, međutim u plavom ga baš nije išlo, pa je ove sedmice dobio otkaz. Rafa Benitez ove sedmice više nije trener Evertona. Benitez je ljeto stigao na Goodison Park gdje je zamijenio Carla Ancelottija te se očekivalo da nastavi tamo gdje je Italijan stao. Međutim, to se nije desilo, ni ove sedmice poražen od Norića te je to bila kap koja je prelila čašu. Benitez je ubrzo nakon tog poraza i otpušten. Ovi dana se piše o transferu BH reprezentativca Ermedina Demirovića.
A kako sada stvari stoje, Demirović bi mogao pojačati i redove Herte. On sa Freiburgom ima ugovor do 2024. godine, a trenutna vrijednost mu se procjenjuje na 7,5 miliona eura. Ukoliko bi potpisao za Hertu, tamo bi surađivao zajedno sa Vedranom Ibiševićem koji radi kao trener napadača. Prošle sedmice imali smo vijesti o tome kako je Mino Raiola operisan, ove sedmice više detalja o tom slučaju. Naime, najpoznatiji fudbalski agent Mino Raiola nalazi se u teškom stanju u milanskoj bolnici. Raiola je prije 8 dana operisan, ove sedmice stižu vijesti kako se on nalazi u teškom stanju te kako mu se ljekari bore za život. Raiola prema određenim informacijama ima problem sa plućima. Hatem Ben Arfa se po ko zna koji put vraća u fudbal te ove sedmice potpisao ugovor sa jednim francuskim timom. I to ne sa bilo kojim timom, nego sa aktualnim šampionom Lilom. Ben Arfa je sa Lilom potpisao ugovor do kraja sezone uz opciju produženja za još jednu godinu. Novi tim je ove sedmice pronašao i bosanski tenk Sead Kolašinac. Sead Kolašinac raskine ugovor sa Arsenalom te se ove sedmice pridružio Olimpiku iz Marseja. Marsej ga je ove sedmice predstavio kao novo pojačanje, a Kolašinac je sa francuskim timom potpisao ugovor na 18 mjeseci. Ove sedmice se izgleda desio kraj Usmana Dembele u Barceloni te su mu iz kluba poručili kako može spakovati kofere. Sportski direktor Barcelone je izjavio kako su pregovori sa Dembelom oko novog ugovora završeni te kako će on ostatak sezone provesti na tribinama. Naravno, Barcelona bi ga radije prodala već u januaru, ali ukoliko on to odbije učiniti, ostatak sezone neće igrati. Sa druge strane, Dembele i njegov agent žele nove pregovore krajem ovog mjeseca, pa ćemo u narednim danima vidjeti da li će se ova drama produžiti ili će Barca ipak prodati Dembelea. To bi bilo to što se tiče pregleda sedmice, idemo sada pogledati tko je to igre sedmice. Za igrača pregleda sedmice odabrali ste fudbalera Real Madrida Viniciusa Juniora. Za novog igrača sedmice kojeg možete glasati u komentarima, idemo sada na centralno pitanje. Da li Atletico pravi grešku sa Suarezom? Da, 68%, ne 32%. Ove sedmice glasalo je 728 glasača. A centralno pitanje za narednu sedmicu glasi: da li je Barcelona napravila pravi potez odstranjivanjem Dembelea? Još jedno zanimljivo centralno pitanje, vaše mišljenje možete iskazati svakako glasajući na prvom linku u deskripciji. Hvala vam što ste pogledali ovaj pregled sedmice, mi se vidimo vrlo brzo u novom videu, a do tada lijep pozdrav!